Valjevska policija uhapsila je trojicu mladića iz Valjeva jer su četvorici Sirijaca omogućili nedozvoljen boravak u Valjevu kao i tranzit kroz Srbiju. Policijski službenici odseka pogranične policije za strance, suzbijanje ilegalnih migracija i trgovine ljudima u Valjevu nakon dužeg operativnog rada uhapsili su 27-godišnjeg D.I., 34-godišnjeg M.S. i 21-godišnjeg A.Đ. zbog postojanja sumnje da su četvorici ilegalnih migranata iz Sirije omogućili nedozvoljen boravak u Valjevu, pribavivši na taj način korist za sebe u iznosu od 4.000 evra. Prema saopštenju policije, osumnjičeni su trebali da migrantima omoguće i ilegalan prelaz državne granice iz Srbije u Mađarsku. Dodaje se i da je krivičnom prijavom u redovnoj proceduri za isto krivično delo obuhvaćena još jedna osoba iz Valjeva. Nakon hapšenja, osumnjičeni su sprovedeni osnovnom javnom tužiocu na dalju nadležnost zbog sumnje da su izvršili krivično delo nedozvoljen prelaz državne granice i krijumčarenje ljudi.